Kod se nauči kako uživa krenuti, za ljubav borimo se svi, jer mi smo cvijećeci. Dobar dan, ja sam Mirka, a vi pratite Školski list. Dana 2. aprila širom sveta se obeležava Svetski dan osoba sa autizmom. Ovaj dan je posvećen podizanju svijesti o autizmu i promociji razumijevanja i prihvatanja osoba sa ovom karakteristikom. U to ime uprava škole je obezbedila prigodne slatke poklone za učenike i učiteljica Ksenija Marković i Jelena Bartuć. Na 30. republičkom festivalu dečijeg muzičkog stvaralaštva Dimitrija Vujić, učenik 5.5 i Vasilije Vujić, učenik 7.2, osvojili su 3. mesto. Kompozicija se zove Prolećni dan. Nadežda Popović, učenica 5.6, ostvarila je izuzetan uspeh na prestižnom međunarodnom takmičenju talijanskog jezika Hypo English Language Olympiad. Nadežda je bila odlična u prethodnoj rundi i obezbedila plasman na državni nivo takmičenja, koji će se održati tokom maja. Učenici naše škole su ekipno zauzeli 4. mesto na svetskoj školarijadi za učenike osnovnih škola, koja se održala u periodu od 4. do 14. aprila na Zlatiboru. Treba naglasiti da su se naši dečaci takmičili protiv vršnjaka koji nisu članovi jedne škole, već kao reprezentativci predstavljaju svoje države, te je ovaj rezultat veoma značajan. U utorak 8. aprila u Boru je održano međuokružno takmičenje u odbojci. Naša ženska ekipa zauzela je 3. mesto i bronzanu medalju. U srijedu 9. aprila ispratili smo u penziju našu učiteljicu Slavnu Stojković. Uz višeminutni aplauz, dirljive reči i poneku suzu, Slavna se oprostila sa nama, uz napomenu da je uvek dobrodošla u našu školu. Učenici naše škole su na ovogodišnjem takmičenju Mistiša ostvarili čak 27 nagrada i pohvala. Divčibar je mesto na planini Maljen. Početkom aprila ove godine bilo je mesto radosti, okupljanja, druženja i stvaranja nezaboravnih uspomena učenika nižih razreda naše škole. Petak 11. aprila učenici 6. razreda priredili su izložbu radova na temu najvećeg praznika Vaskrsa. U sredu 23. aprila učenici 5., 6. i 7. razreda obeležili su Svetski dan knjige i autorskih prava. Učenici koji pohađaju časove Sačuvajmo našu planetu obeležili su 22. april, Dan planete Zemlje. Napravili su letke sa porukama o značenju očuvanja planete Zemlje i podelili ih građanima Smedereva. Mali maturanti su u petak, u subotu 25. i 26. aprila polagali probni završni ispit. Probni ispit se organizuje kako bi pomogao osmacima da provere svoje znanje, ali i da se upoznaju sa procedurama polaganja završnog ispita. Okružno takmičenje za najbolju karikaturu Mali Pjer održano je 27. aprila. Naša škola je osvojila ukupno 10 nagrada i toliko plasmana na republički nivo takmičenja. U subotu 26. aprila učenici naše škole su išli na izlet biološke sekcije u Južni Banat. Tom prilikom su obišli Kovin, specijalni rezervat Crna Bara, specijalni rezervat Kraljevac, Delibarsku peščaru, stanište Lasta Begunica na desnoj obali Dunava, kao i Belocrkvenska jezera. Do narednog viđenja, doviđenja!